Emisija Šetam i pričam uživo, hala sportova Jasa, 12. kolo Prve lige Zapad u ženskoj konkurenciji. Ekipa Jagodine koja je sada u napadu vodi protiv Radničkog iz Svilajnca rezultatom 25-18. A u prvom delu je bilo 12-12 u delu utakmice u kojoj su uspevale rukometašice Radničkog iz Svilajnca da održe tu neku ravnotežu, međutim u drugom poluvremenu odlična igra trenera Jagodine, prvog trenera Jelene Gojković i njenog pomoćnika Davora Jocića, tako da smo pravu igru videli Jagodine u drugom poluvremenu kada su mlade rukometašice uspele odmah da povedu 3-0, to jest 15-12 i nakon toga da održavaju to vođstvo koje sada u ovom trenutku iznosi 25-18 na 3,5 minuta do kraja ove utakmice. Inače, ekipa Jagodine ima 4 boda prednosti nad ekipom Radničkog, nalazi se na 6. mestu, a ekipa Radničkog je odmah iza tu sa doduše 4 boda manje, ali na 7. mestu. Evo sada Ivone Milosavljević, odlične Nađe Petroviće koja postiže već drugi pogodak, inače ona potiče iz sportske porodice. Deda je bio uspešan golman, Pera Petrović, zatim i njen brat je takođe sportista, brani u fudbalu, dakle prava sportska porodica, a eto Nađa Petrović nastavlja tu tradiciju. 58. minut, vodi Jagodina sada 26-18, inače videli smo odličnu na golu u ekipi Jagodine sa brojem 12 Nađu Nikolić, koja je zabeležila čak 15 odbrana, što je zaista veliki podvig za ovu rukometašicu Jagodine, koja je sigurno uz najefikasniju Anastasiju Miladinović i najzaslužnija za pobedu, mada beležimo i 3 pogotka Ivone Milosavljević, 5 pogodaka Milice Obradović, odlična rukometašica na desnom krilu. Evo, upravo vidimo Milicu Obradović u akciji, međutim i odbranu golmana Radničkog ostaje i dalje 26-19. Dosta lepih pogodaka na utakmici, publika je sve to znala da nagradi aplauzima, što znači da smo u neku ruku smo uživali u ovoj rukometnoj predstavi ovde u hali sportova Jasa. Rukometni program se nastavlja u sredu kada rukometašice Jagodine dočekuju Partizan iz Beograda. Ta utakmica počinje u 19 časova. Evo i 16. odbrane Nađe Nikolić. Sutra takođe jedna sportska manifestacija, KMS Jagodina dočekuje vodeću ekipu Hram iz Beograda, a ovo je povećano vođstvo 27-19, bilo je u drugom poluvremenu 16-12, 20-14 u 46. minutu, 22-15 u 48. 24-17 u 52. a evo sada u poslednjem minutu utakmice Jagodina ubedljivo vodi 27-19 i povećava prednost nad ekipom Radničkog u prvenstvu na plus 6 bodova. Poslednji sekundi utakmice, nadam se da ćemo i prisustvovati u tom završnom aplauzu za odličnu igru Jagodine na ovoj utakmici. Evo Ivone Milosavljević sa brojem 5, to je bila Lejla Zulbeari, postiže prvi pogodak i 28-19 kraj utakmice, a ostalo je još da proglasimo i najbolju. Ja sam već govorio o tim rukometašicama koje su odlične bile večeras, doduše sve one koje su ulazile u igru u ekipi Jagodine pružile su odličnu partiju i evo sada da vidimo ko će to poneti epitet najbolje na večerašnjoj utakmici.
otprilike sam i bio u pravu kada sam to rekao. Sudije su bile Jovan Vlatković i Lazar Vlatković, braća iz Kragujevca, delegat Jovana Stojiljković, Medved vremena, Dejan Novaković. A ostalo je još da proglasimo najbolju na večerašnjoj utakmici, to je golman Jagodine. Sa brojem 12, Nađa Nikolić. Pobeda Jagodine na ovoj utakmici 28-19. Dakle, eto, to bi bilo sve ove večeri iz hale sportova Jasa. Još jedan zaslužen aplauz za rukometašice Jagodine na ovoj sjajnoj partiji protiv Radničkog Pilinca i pobedi 28-19. Toliko iz hale sportova Jasa. Moje ime i prezime su Nenad i Nedeljkovića. Evo da vidimo sada i završni kadar sa ove utakmice i ne tako loša posvećenost u hali sportova Jasa. Dobar.